koji se dobio državnu pomoć i koliko tokom 2017. informacija koju vlada ne želi da podijeli sa crnogorskom javnošću, tvrde poslanici opozicije. Zašto nema godišnjeg izveštaja o kontroli državne pomoći za 2017. godinu? Nakon punih 8 ili 9 godina, koliko smo taj izveštaj dobijali, nećemo dobiti izveštaj za 2017. godinu, pokušavajući dakle, da zbog različitih zakonskih ingerencija tokom 2018. godine jednostavno nestane izveštaj za 2017. godinu. Savjet agencije je formiran 26. jula 2018. godine i naravno od tog datuma teku nadležnosti postupanja sa nivou agencije za zaštitu konkurencije pa i u dijelu državne pomoći. Prema tome, zašto odnosno izveštaj o radu Komisije za kontrolu državne pomoći nije proslijeđen normalno do naznačenog termina u zakonu, to je pitanje koje ćete morati potražiti od Komisije, odnosno od resornog ministarstva finansija. Poslanici poručuju da je dodjela državne pomoći već bila pod lupom Evropske komisije i da je to nešto što sigurno utiče na činjenicu da Crna Gora sve ove godine nikako da otvori za nju očigledno najteže pregovaračko poglavlje 8, poglavlje o zaštiti konkurencije. To nije uradila jer samo u 2015. godini nije prijavila, a bila je u obavezi da prijavi Evropskoj komisiji enormnu državnu pomoć koja je data jednom državnom preduzeću, da njegovo ime sada ne navodi. Ko kontroliše, kome je sve davano i šta je sve davano 2017. godine? Od Montenegro Linesa pa ćera je dalje. Vujović je kazao da je agencija na čijem je čelu krajem oktobra dobila taj izvještaj, ali da je on nepotpun. Sve vezano za taj izvještaj u radu, kao što sam već rekao, morate potražiti odgovore kod Ministarstva financija. Po signalima koji dolazi iz Europske komisije, najvjerojatnije da će Crna Gora normalno morati preuzeti odgovornost i naravno kaznenu politiku staviti u nadležnosti postupanja Agencije za zaštitu konkurencije. Opozicioni poslanici zatražili su od predsjednika parlamenta Ivana Brajovića da od vlade zahtijeva da Skupštini dostavi izvještaj o kontroli državne pomoći za 2017. godinu. Skupština će se o izvještaju o radu Agencije za zaštitu konkurencije izjasniti naknadno.